بسم الله الرحمن الرحيم. Puno je predavanja na kojim se govori o dužnostima žene prema mužu, međutim, rijetko se govori o dužnostima muža prema ženi. Tako da su sestre došle do veoma teške situacije kada je o tome riječ. Od muževa preživljavaju teška maltretiranja, udaranja, psovanja, ponižavanja, kako u kući, tako i javno. Nekada se dešava da sestra ima pobačaj zbog udaranja od strane muža. Dragi brate, to sestre doživljavaju od muževa koji se pozivaju na Kur'an i Sunnet. Da smo jasni, nema tu pozivanje na Kur'an i Sunnet, to je strast. I da kažem, oni zagovaraju slijedjenje Kur'ana i Sunneta, zagovaraju i misle da slijede, a ne slijede. Koji svakodnevno slušaju predavanja i to još gore da je to od Islama i Sunneta. I još govore da je to Islama i Sunneta. Ne znam čiji je to Islam i čiji je to Sunnet. Možete li više govoriti o ome, jer naši islamski brakovi se raspadaju, jer je to stanje nepodnošljivo. Ja imam na ovu temu stvari koje ne bi volio kazati. No, međutim, zaista ponekad, braćo moja, istini se oči mora pogledati. I moram pretrpiti da neko kaže i grubu riječ, i ružu riječ. Poslanik s.a.v. je došao da pokaže ljudima islam praktično. I kaže, bu'istu li utemmime makjarime lahlak, u drugoj predaji, innema bu'ist. Kaže, poslan sam innema, u arapskom jeziku dođe samo da. Samo da upotpunim ahlak ljudi, kao da je jedina misija Allahov poslanika da upotpunjaš ahlak. Da te učini da budeš ahlaklija. Etika i edeb ophođenja sa ljudima. To je nauka za sebe, to je umjetnost za sebe. Pa je poslanik sa osanem došao, znači, da popravi tu stranu. Li u temi me mekjari me lahlak, u drugoj predaj saliha lahlak, kod imama Malika u njegovoj muvati, da upotpunim lijepo ophođenje ljudi jednih prema drugima. Pa je došao da nam praktično pokaže kako čovjek treba da se ophodi prema svojoj ženi. Pa kaže, hajrukum hajrukum li ehlihi, u ajne hajrukum li ehlihi. Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojim ženama, a ja sam najbolji prema svojim ženama. Ono što je poslanik, sa osvijem, vallah, i ono što je Allahov poslanik, čime je došao. Danas u mnogo slučajeva Allahov poslanik da se pojavi, mi bi prvi ljudi bili koji bi bili na meti da se bori protiv nas. Pazite. Prvi ljudi protiv koji bi poveli džihad, Omer, digao vojsku protiv muslimana današnjice. Koji govore mi muslimani na sva usta, a Allah zna gdje su oni od islama. Čovjek, došla je skupina ljudi da posjeti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je Hafsa u tom vremenu poslala tanjir hrane kod Ajše, kaže o Allahovom poslaniku, bojeći se kojim se kaže da ne bude gladan kod Ajše. Pa Ajša uzela to od roba i slomila taj tanjir. Pred gostima, pazite, gosti sjede i ona lapila to i slomila, bacila na pod. I Allahov poslanik prišao on sobom i pokupio i kaže gostima, kaže vaša se majka razljubomorila. On svojim rukama pokupio tanjur, onaj rasut onako, i uzeo hranu, makao, uzeo Ajšin tanjur, kaže tanjur za tanjur, a hrana u kraj. Hrani se pojesti, tako da niko ne zna šta se desilo, a gostima kaže vaša se majka razumomorila. Uzmite danas najboljeg muslimana na zemlji, da mu dođu gosti njegovi ugledni, i dođe mu žena pred njim i tanjur od zemlje. Od podnovi. Pogledajte ophođenja poslanika. Mi, braćo, govorimo islam, pričamo islam, a njega nema u praksi. Možemo sami sebi maglu prodavati, ali islam nije ono što se samo ono što pričamo. Trebamo to praktično, treba to u praksu primijeniti. I danas jedini problem muslimana nije ništa, nego da ono što su naučili da primjene u praksu. I to nama fali, praktična primjena islama. Ne fali nam ni daje, ni predavači, ni kasete, ni knjige, sve imamo. I kompjutore, i internet, i možete postaviti pitanje najučenijem čovjeku danas u Evropi ili u islamskom svijetu za 2 centa, za 2 pfeninga. I da dobijete odgovor, sve nam je tu, faksovi, kompjutori, sve možemo. Ali šta fali? Fali praktična primjera. Naučio si, čuo si, šta nakon toga? Ništa. Znači, treba da bude praktična ta primjera islama.
a naročito u svojim porodicama. Allahov poslanik sa osam, kad je pitan za roba, koliko mu čovjek puta treba oprostiti, kaže 70 puta. Imaš roba u kući koji nema prava nikakva. Rob nema prava. Njega, kaže, kada pogreši 70 puta, kažeš, Allah ti oprosti. Allah ti oprosti. Kad 71. put pogreši, kažeš, onda mu kažeš, šta zna? Znate šta mu onda kažeš? Onda mu kažeš, nisi trebao. Prema robu. To je rob. A gdje ti je žena za koju ti je Allahov poslanik rekao da su najbolji oni koji su najbolji prema ženama? I da je zabranio sahabiki da ono jednoj ženi da se uda za čovjeka, kaže, inna udarabul nisa, kaže, on udara žene. Asab koji je zvao Sufjan. On kaže, udara žene, nešto uda za njega, pa mu nije dao, udaje se, kaže, za toga i toga, kaže, on je dobar. I kojim pravom da neko dođe da kaže da je to od sunneta i tako dalje? To je zabra... udarce koje spominje Allah u Kur'anu, koji spominje u Kur'anu, jeste, kaže, udarac mi svakom po ramenu. Ili po mjestu gdje neće doboliti. Znači, bolje ne moj udarati, šta je mi svake, ko volu, znači, nemoj udarati. Znači, nemaš potrebe nikakve. Nije taj udarac, udarac nije popravna odgojna mjera i nećeš je udarcem promijeniti, nego je udarac samo da kažeš, vidi ženo koliko sam ja više, kulminacija je, došla je do granice, do opasne stvari, došlo biće razvod braka i tako dalje. Nije znači udaranje u sunneta, niti poslanika, sallam, niti osaba i to je zabranjeno. Zabranjeno čovjeka, čovjeku znači da udara svoju ženu. To ophođenje mora, to se ophođenje mora dovesti u red i mora znači promijeniti. Čovjek savjetuje svoju ženu, govori joj i opet ostane na kraju ono da je žena stvorena od krivog rebra. Da ima znači svoj mahana, da ima svoj mahana i zašto kada Allahov poslanik kaže da su ženine, da je žena krnjave pameti i vjere. Imate danas muslimana, šta god žena da progovori, kaže pa krnjava pameti, krnjava vjera. Šta god žena da progovori, kaže krnjava. Odakle ti to? Iz čije si to vjere uzeo? U našoj vjeri žena ima pravo, ja smijem sa odgovornosti kazati koje nema muškarac. A nek mi neko pobije. Da žena ima, da je žena kraljica da sjedi i da ne mora ništa van kuće raditi, uživa, odgaja djecu, a on mora cijeli dan po 12-15 sati raditi, mora izdržavati. I nema je pravo kazati ja te izdržavam. Jer ko kaže svojoj ženi ja te izdržavam, on isto neko kaže Allahu ja dajem zekijat tebe. Isti, nikakve razlike nema. Jer ti je Allah naredio da izdržavaš. I moraš je izdržavati. I nemaš joj pravo prigovoriti zbog toga. To su znači obaveze. To su obaveze koje se moraju podmiriti. I najveća stvar u atu kulli dhi haqqin haqqa. I dajte svakom čovjeku koji zaslužuje njegovo pravo. Ti si uzeo pravo na sudnjem danu, ona će se okačiti vrat za svaku sitnicu koju si uzeo. Nećete znati na sudnjem danu. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemojte, kaže, udarati, kaže, svoje žene kao što udarate robove. Ujutro udaraš, onda navečer pozoveš, kaže, hajde dođi, odazovi mi se. Ujutro ti ne valja, navečer ti valja, navečer ti treba. Izudaraš je, onda kažeš, hajde sad napravi ručak. Pa dobro, kakav ručak? Izudario si, ne valja, jer taj koga udaraš sigurno ne valja i nakon toga napravim ručak. Kakav ručak? Znači, nema kriterija, su braćo moja poremećeni. Kriterije treba vratiti svoje tokove i treba se vratiti na praksu, treba se vratiti na praksu selefa. I gdje smo mi od onoga alima selefije koji kaže, kad god mi je moja žena bila nepokorna, kaže, ja sam, kaže, znao svoje grijehe. Žena nepokorna, što nisi ošao pao na seždu i zaplakao Allah, kaže, gospodar moj, ovo sam ja zgriješio, pa da si ti mene iskušao sa mojom ženom, da mi je možda neposlušna, ako je već tako, ako ti smatraš da ona tebi već takva. Nego uvijek se odbija se lopta, loptica se gura nekome drugom, uvijek je neko drugi kriv, a ja sam prav. Pa ti se strpi Allahu robe. Pa kada kažemo žena je nepotpune vjere i nepotpune pameti, kažemo. Žena je nepotpune vjere zato što ne klanja u mjesecu 5, 6, 7, 8, neki 10 dana. Ne klanja. Četvrtinu svoga života ne klanja. Nema kontakta sa Kur'anom, nema kontakta vrijeme u kome je žena šejtanski plijen. Pa tu sigurno pada vjera žene. I kakav imamo krnjave pameti u odnosu na šta? Na šta? Na emocije. Jer su emocije žene veće nego šta? Nego pamet njena. A kod muškarca je jača pamet nego šta? Emocije. Pa vidite kako to Allah spojio. Može li dijete, kako dijete ide sa pametom ili sa emocijom? Sa emocijom. Djetetu treba emocija. Dijete kada plače, majka ga ljuda i cijelo večer plače sa njim. Cijelo večer skupa. Babo, da ga babi daš, završio bi on i bešika u krevetu ispod prozora i on bi legao mirno spavat. Njega ne zanima, kaže, učuti to djete da spavam, jel tako? On mirno spava, nema emocija, ali žena ima šta? Emocije. Pa s te strane dolazi da je žena, šta, krnjave
pamet u odnosu na emocije, pa je to Allah spojio, njoj dao emocije koje ti nemaš, pa si ti krnjavi emocija, što je jako bitno. A njoj to dao, pa je spojio vas dvoje da bi mogla porodica, da mogla harmonija života i da mogla, znači, da mogli živjeti. I bez toga dvoga ne može. I zaista ne mogu shvatiti, braćo moja, čovjeka da uđe i da razumije Kur'an i sunnet i da shvati ophođenje poslanika. Allahov poslanik prvo što bi ulazio u kuću, koristio bi misvak. I ulazi i naziva selam svojoj porodici. U nekim predajama da se rukovao sa svojim ženama. Da ruku, pružao se rukovao sa svojim ženama. I najljepše je kako može biti sa njima se ophodio i tako dalje. Nikada nije udario, kako kaže u hadisu, Umu Seleme, niti je udario roba, niti je udario žene, niti je, osim, kaže, kad je bio u džihadu. Nikada nije svoje ruke digao. Gdje su muslimani danas od toga hlaka? Ne vrijedi, braćo, samo pričati i bucati se u prsa. Treba praktično raditi i to pokazati svojim primjerom. Ti živiš u mahali, ti trebaš svojim primjerom pokazati kako se čovjek lepo ophodi prema ženi. Da bi ona druga žena kazala, pa ja bi voljela biti ko njegova žena pokrivena. I ja bi voljela onakvog muža i tako dalje. Da budeš primjerom. A šta si ti ako si ti najgori primjer? Sigurno da ove stvari moraju se mijenjati. I vađib je obaveza za čovjeku da se promijeni. I Boga mi, ko se ružno ophodi prema svojoj ženi, ja ne mogu nikako razumjeti da se on lijepo ophodi prema bratu muslimanu. Ne mogu to razumjeti nikako. Osim ako ima nekakvu veliku korist od njega sa tom. Ne možemo ubijediti. Jer s tom ženom ti sačinjavaš jedinku društva, gradiš sa njom porodicu, djecu imaš sa njom, dijelite dobro i zlo. I nakon toga opet prema njoj se ružno ophodi. A da ne govorimo o udarcima. Po licu, to je haram, to je zabranjeno. Ko to radi, on je nepokoran Allahu, on je nepokoran poslaniku. I doći na sudnji dan i bit će pitan za to. Ako si muškarac, izazovi muškarca. Na kraju krajeva, tako? Allahu akbar.